mi svake mjeseca 15. u 12 sati vršimo tu probu sa onim sa znakom prestanak svih opasnosti. Nekada znaju da neko pozove, ali obično se to nauče pošto je to svakog 15. pa znaju o čemu se radi, ali neko kome je to prvi put da čuje ili ne zna, onda je nazove da pita o čemu se radi. Mi jedino za sad imamo znači dvije koje su ispravne u funkciji, to su na ovom vatrogasnom domu u Bijeljni i na vatrogasnom domu u Janji. Ovdje na ovom petom soliteru ova pneumatska sirena je neispravna. Na silosu, odnosno Žitopromet, firma Žitopromet, također nije u funkciji. Ona nekako nam praktično nije u funkciji od kad je to preduzeće privatizovano, jer je tu nešto sporno oko snabdijevanja strujom i tako dalje. I zato u narednom periodu i razmatramo drugu lokaciju za postavljanje sirene i to će biti najvjerojatnije na gradskoj toplani, da bi pokrilo taj dio grada koji je do sad pokrivao ova sirena na Žitopromet, odnosno na silosu. Mi smo zajedno u saradnji sa vatrogasnom jedinicom planirali nabavku upravo te nove tri sirene kojima bismo zamijenili ove postojeće.